U Republici Srpskoj sutra ujutro bit će svježe i pretežno vedro, oko reka i po kotlinama na sjeveru i istoku ponegdje magla. Tokom dana preovladavaće pretežno sunčano i toplije uz malu do umjerenu oblačnost, poslije podne uz dnevni razvoj oblaka mogući su kratkotrajni pljuskovi na istoku i sjeveroistoku, duvaće slab i promjenjiv vjetar. Dnevna temperatura danas se kretala od 15 do 20 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 18 do 23. U utorak oblačno sa kišom, dnevna temperatura od 17 do 22 stepena, u višim predjelima od 14. U srijedu sunčano, dnevna temperatura od 18 do 25 stepeni. U četvrtak nas očekuje kiša, dnevna temperatura bit će u intervalu od 16 do 23 stepena Celzijusova.